Za razliku od prethodnih dana, na graničnom prelazu u Batrovci prvog dana vikenda beleže se daleko manje gužve u teretnom saobraćaju. Kada je reč o stanju na terminalima za putnička vozila, ovdje se saobraćaj odvija bez dužih čekanja. Ovakva situacija očekuje se i tokom naredna dva dana. Trenutno nema zadržavanja ni za jednu kategoriju motornih vozila, kako na ulasku, tako i na izlasku, osim za teretna motorna vozila, gdje je trenutno čekanje oko 2 sata. Šta je najčešći razlog što se dugo čeka prilikom izlaska teretnih vozila? Pa razlog je veliki priliv vozila i to što je trenutno zatvoren saobraćaj za teretna motorna vozila na graničnom prelazu Šid, pa je veliki broj tih vozila preusmeren na granični prelaz Batrovci. Tamo su u toku radovi, da li po završetku radova se očekuje da će biti rasterećenje ovog graničnog prelaza? Naravno, kada se uspostavi ponovo saobraćaj za teretna vozila na izlazu iz Srbije na graničnom prelazu Šid, velike broje vozila će koristiti taj granični prelaz, tako da očekujemo dosta manji broj vozila na graničnom prelazu u Batrovci. Važno je podsjetiti sve putnike koji se priključuju na državni put A1 trećeg reda kod Adaševaca da priključenje na ovom delu nije moguće zbog radova sanacije na saobraćajnici u smjeru Kuzmin-Batrovci. Priključenje je moguće na naplatnoj stanici Kuzmin. Trenutno se izvode radovi rehabilitacije na levoj kolovoznoj traci na mostu preko reke Bosut kao i kanala Šarkudin. Rehabilitacija se izvodi na kolovoznoj traci u dužini od 4500 metara, a rok za završetak radova je 31. maj. Navedeni radovi su obeleženi adekvatnom saobraćajnom signalizacijom, a vozačima se savjetuje da prilagode brzinu.